Dobro večer, ja sam Aida Burgić. Evo što gledate u Dnevniku. Aktivisti najavili krivične prijave protiv političara u Bosni i Hercegovini i širenje pokreta. Ulice Sarajeva oživile, ublažene mjere, više temperature izmamile ljude vani. Dvojno državljanstvo model za izbjegavanje pravde. Istražili smo zašto su zločinci i kriminalci na slobodi u susjednim zemljama. Tragedija u Izraelu. U Stampedu tokom vjerskog festivala stradalo desetine osoba, a više od stotinu povrijeđeno. Potresni prizori danas stižu iz Izraela. Nekoliko desetina osoba pregaženo je nasmrt u metežu koji se desio tokom jevrejskog hodočašća u blizini grada Safed na sjeveru te zemlje. Kako navodi list Jerusalem Post, u metežu je poginulo 45 osoba, 150 je povrijeđeno, od kojih se 44 nalaze u teškom stanju. 90.000 ultraortodoksnih jevrejskih vjernika okupilo se na vjerskom godišnjem događaju u Sefadu na sjeveru Izraela. Događaj koji je trebao proteći kao cjelonoćno okupljanje uz molitvu i ples, skončao je prizorima haosa. Među poginulima ima i djece. Vidio sam da su zatvorili kapiju koja je vodila ka izlazu. Tada je nastao metež i ljudi su počeli da se guraju prema vratima. Vrata su se slomila i ljudi su počeli padati preko njih. Nastao je pravi haos. 20 godina dolazim na festival, nikada nisam doživio nešto slično. Ovo je velika tragedija. Metež se dogodio iza ponoći, nakon čega je na mjesto događaja upućeno 6 helikoptera hitne pomoći i brojni medicinski timovi. Izraelska služba za hitnu pomoć saopćila je da se bore za živote većeg broja povrijeđenih i da neće odustati dok posljednja žrtva ne bude evakuisana. Postoje dvije verzije događaja koji su prethodili stampedu. U prvoj se navodno tribina počela urušavati, a neki učesnici događaja rekli su da je policija blokirala izlaz festivala, što je dovelo do ogromnih gužvi. Ovo je jedna od najvećih katastrofa koja je zadesila Izrael. Molim da se nedjelja proglasi nacionalnim danom žalosti, da se svi povučemo i pomolimo za stradale. Izraelski mediji objavili su potresne fotografije poridanih mrtvih tijela u plastičnim vrećama, a snimke sa mjesta tragedije prikazuju haotične scene. Telegrami sa učešća Izraelu pristižu iz cijelog svijeta. Inače, festival je okupio najveći broj građana Izraela na jednom mjestu od početka pandemije koronavirusa u ovoj zemlji. Semir Efendić je načelnik općine Novigrad Sarajevo. Osuđen je pred općinskim sudom u Sarajevu na godinu dana uslovne kazne i to za saobraćajnu nesreću koju je stradao pješak 17. marta 2018. Izrečena mu je uslovna kazna kojom se utvrđuje kazna zatvora u trajanju od jedne godine, s tim da se kazna neće izvršiti ukoliko optuženi u roku od 3 godine ne počini novo krivično djelo. Konačna presuda zločincu Ratku Mladiću, bivšem komandantu glavnog štaba Vojske Republike Srpske, bit će izrečena 8. juna ove godine, saopćeno je iz Međunarodnog mehanizma za krivične sudove. Presuda je zakazana za utorak 8. juna u 15 sati. Mladić je 2017. prvostepenom presudom Haškog tribunala osuđen na doživotnu kaznu zatvora za genocid u Srebrenici, progone Bošnjaka i Hrvata, terorisanje građana Sarajeva i uzimanje pripadnika UNPROFOR-a za taoce. Iznošenje žalbi održano je nakon 2 odgađanja. Prvo zbog Mladićeve operacije, a drugo zbog koronavirusa. Suđenje je Mladić počelo 2012. Prekinut ćemo sa radom. Prekidamo sa radom. Bijeg od pravde preko dvojnog državljanstva regionalni je problem. Bilo da ste osumnjičeni ili pravosnažno osuđeni za kriminal, ali i osumnjičeni ili osuđeni za ratne zločine, svoje probleme možete riješiti ako uzmatično imate državljanstvo neke susjedne države. Neki od najupečatljivijih slučajeva proteklih decenija su Ante Jelavića, bivšeg člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjednika HDZ-a, te Novaka Đukića, presuđenog ratnog zločinca.
Od procesa i kazni bježalo se iz Bosne i Hercegovine u Hrvatsku i obratno, iz Bosne i Hercegovine u Srbiju. Sporazumi kako o izdržavanju kazne, tako i o ekstradiciji postoje, no često se ne poštuju. Te zemlje imaju obaveze da ukoliko istraga postoji u jednoj od zemalja, osumnjičeni se nalazi u drugoj, ukoliko se podiže optužnica, da te osobe, ako već ih neće izručiti, da ih optuže. Iz Balkanske istraživačke mreže ističu da je pojava najizraženija kada su u pitanju procesi i presude za ratne zločine. Novak Đukić je pravosnažno osuđen na 20 godina zbog granatiranja Tuzle. Otišao je na liječenje u Srbiju, nikada se nije vratio. Marko Radić je u Bosni i Hercegovini osuđen na 21 godinu zbog ratnih zločina. Nakon odležanih 12 podnio je zahtjev koji mu je odobren da nastavi kaznu izdržavati u Hrvatskoj, gdje mu je preinačena na 12 i pol godina te uskoro pušten na slobodu. I Srbija i Hrvatska su išli na ruku, odnosno idu na ruku tim licima da u stvari oni se ne nađu na izdržavanju te kazne koja je već evo pravosnažna. To suštinski nastojanje voljno da se izbjegne to procesuiranje. Dolazak Zdravka Mamića u BiH, pravosnažno osuđenog u Hrvatskoj na 6,5 godina zbog privrednog kriminala, još je jedan primjer. A regionalni pionir bijega od pravosuđa na osnovu državljanstva svakako je Ante Jelavić, bivši član predsjedništva BiH i čelnik HDZ-a. U Hrvatsku je otišao nekoliko dana prije nego će mu sud BiH izreći kaznu od 10 godina zbog kriminala i udara na ustavni poredak. Sporazum koji Bosna i Hercegovina ima sa Srbijom i sa Hrvatskom, trebalo bi donijeti rješenje da nijedna osoba ne može naći se na drugoj strani. Drugi segment iste priče jeste da jedino u BiH od 2003. i reforme pravosuđa ne postoji institut suđenja u odsustvu. Advokat Ahmed Žilić smatra da je BiH pravosuđe kastrirano nametnutim reformama prije 18 godina. I to ima za posljedicu da nikada Bosna i Hercegovina nije mogla da putem potjernice preko Interpola da traži zbog vođenog postupka ili presuđenja nijednog ratnog zločinca. Smatram da je to pitanje potrebno, da je to potrebno vratiti u zakon o krivičnom postupku. Vraćanjem tog instituta, smatra Žilić, onemogućilo bi se putem Interpolovih potjernica osumnjičenim za ratne zločine, ali i kriminal i korupciju te terorizam, kretanje po Evropi i svijetu. Potpuna ispolitiziranost pravosudnih sistema, ključni uzrok svih problema u regiji, jasni su naši sagovornici. Dragan Čović je predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine. Nakon sjednice predsjedništva ove stranke u Mostaru, kazao je kako će ponuditi SDA program rada nove federalne vlade koja bi trebala biti efikasnija od aktualnog vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Na pitanje novinara kako je to bio zadatak zajedničke radne grupe HDZ-a i SDA, već ranije Čović je kazao kako je ona bila ipak uspješna. Uspjeli smo dobaziti do proračuna i usvojili taj proračun u parlamentarnoj proceduri. Za razliku od vijeća ministara, gdje imamo vijeće ministara u novom sazivu, parlament i još nemamo proračuna u proceduri, a imamo svu vlast. E takva nam vlast ne treba. Lider HDZ-a traži izmjene o načinu biranja Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine i predsjedništva Bosne i Hercegovine kroz legitimno predstavljanje. Godinama već traje trakavica oko izbornog zakona. U pregovore su uključeni predstavnici međunarodne zajednice. Ipak ovo je prvi put da je CIK isključen iz interresorne radne grupe uz pomoć glasova HDZ-a i SNSD-a. Problem bez rješenja. Izborni zakon, vječni kamen spoticanja. Sada se na insistiranje međunarodne zajednice formira interresorna grupa. Ipak bez centralne izborne komisije, što je presedan. Zbog manjka te političke volje, jednostavno, oni nama ne daju, bez obzira što ih provodimo zakon i što znamo koje su i tehničke manjkavosti zakona i koje su normativne manjkavosti u zakonu. Podsjećamo da je Centralna izborna komisija trebala biti dio tima koji bi učestvovao u reformama izbornog zakona. Na sjednici Doma naroda postavljeno je pitanje zašto CIK ne učestvuje. Podsjećam i sve prethodne interresorne radne grupe koje su formirane u ovom parlamentu posljednjih godina i decenija uvijek su u svom sastavu imale i članove Centralne izborne komisije. Ja mislim da članovi Centralne izborne komisije mogu itekako dati svoj važan i aktivan doprinos u radu, stoga još jednom podsjećam i pozivam da u toj interresornoj radnoj grupi budu i članovi Centralne izborne komisije.
To se međutim nije desilo. Sjednica Doma naroda pokazala je još jednom da konkretnih dogovora nema. Svi imaju svoju viziju. Vidim da od toga na kraju krajeva neće biti ništa, jer su polazne osnove faktora političkih koji učestvuju u donošenju odluka totalno suprotstavljene i ne pomjeraju se ni u jednu stranu. Da Centralna izborna komisija ne bude dio radne grupe, potrudili su se iz HDZ-a i SNSD-a. Nikola Špirić tvrdi da je razlog što su članovi CIK-a u dosadašnjem radu branili vlastite pozicije. Ovdje ima različito viđenje o legalnosti i legitimitetu Centralne izborne komisije. Mislim da bi to samo otežalo raspravu i ne bi dovelo do validnog rješenja. Naredne sedmice biće održani sastanci kojima bi se uz zvaničnike SAD-a i Evropske unije pridružili predstavnici međunarodnih organizacija koje mogu pravno pomoći. Organizatorice pokreta Ženski marš borba za život najavile su danas da će podnijeti krivične prijave protiv nadležnih u Vijeću ministara, Parlamentarnoj skupštini BiH, Vladi i Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine, jer nije odgovoreno na njihove zahtjeve za pokretanje postupka smjene trenutnog saziva Vijeća ministara i Vlade Federacije. Na prošlim protestima nadležni su dali rok od 14 dana da izađu s planom za upravljanje krizom u vrijeme pandemije te hitno uvedu PCR testove za ulazak u Bosnu i Hercegovinu. Organizatori pokreta najavili su da će se sutra pridružiti prvomajskom protestu radnika. Dom naroda Parlamentarne skupštine Federacije Bosne i Hercegovine odgovorili su Segmedina Srna mailom i Ane Žuljević presaopštenjem od 98 zastupnika predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Federacije Bosne i Hercegovine nije niko odgovorio na naš mail. Garancijski fond Vlade Federacije i Razvojne banke vrijedan 100 miliona maraka koristi se već skoro pola godine. Namijenjen je oporavku privrede nakon pandemije. Od izdvojenih sredstava do sada je iskorišteno malo više od 34 miliona maraka. Kriteriji banaka su strogi pa je mali broj prijavljenih subjekata. Većina kompanija kojima su odobrena sredstva komercijalnih banaka zadovoljne su brzinom i uslovima kreditiranja. Za razliku od njih, Bihaćka pivovara obraćala se Razvojnoj banci, ali zbog strogih kriterija i visokih kamatnih stopa nije pristupila garancijskom fondu. Tako da sam ja morao biti prinuđen da uzmem klasični jedan kredit kod Razvojne banke koji postoji već dosta godina unazad. Klasično da se zadužim kod svake druge banke i da plaćam kamatu. Od izdvojenih 100 miliona maraka sredstava iskorišteno je nešto više od 34 miliona. Prema podacima Razvojne banke, skoro 60 privrednih subjekata do sada je dobilo kreditnu pomoć. Taj broj je poražavajući, smatraju iz Udruženja poslodavaca. Razlog tome su administrativne prepreke i visoke kamate. Radi se prevashodno o privrednim subjektima koji i u vrijeme pandemije koronavirus imaju zavidno poslovanje, odnosno da praktično najmanji broj korisnika kredita su firme koje su pogođene pandemijom i smanjenjem obima posla. Garancijski fond u Federaciji više je teoretski nego stvarni, kažu iz Udruženja banaka Bosne i Hercegovine. Nužno ga je pojednostaviti kako bi postao atraktivniji i za privrednike i za banke. Broj zaposlenih ili pad prihoda ispod 20% ne bi trebali biti ograničavajući uslovi za kredit. Se na vrijeme reagira, na vrijeme se pomogne od moratorija koje daju banke, od ovih garancija koje daje vlada, svaka taj korak, svaki taj mali korak znači puno, ali je bitno da se to iskoristi, jer ako to ostaje na poziciji teorija, danas je najveći dio tog fonda još uvijek neiskorišten, onda neće pomoći ništa. Početkom juna planirana je izmjena kreditno-garantnog programa. Kamatne stope uz subvenciju vlade će biti izuzetno prihvatljive, odnosno neće ih ni biti za krajnje korisnike. Zato što ćemo sad, osim izdavanja garancija, znači na saldo glavnice prema komercijalnoj banci, privredniku, aplikantu omogućiti da mu se pokriva, znači od strane federacije, u stvari putem Razvojne banke kao agenta, znači kredit sa 50%. S druge strane, vlada federacije će iz budžeta mu subvencionirati kamatu koja će biti posle vraćena krajnjem korisniku.
Ekonomski stručnjaci smatraju da garancijski fond nije jasno definiran te da kriterije za kredit treba olabaviti. Nužno je najugroženijima omogućiti drugačiji pristup sa prioritetom u podršci. Gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić odlučila je da neće imati plaćene savjetnike nego vanjske članove koji će raditi pro bono. Statutom grada je predviđeno gradsko vijeće u kojem gradonačelnica može imenovati osobe koji će joj pomagati u radu. Ušteda za grad na radu vijeća tokom 4 godine iznosi oko 120.000 konvertibilnih maraka. Podsjetimo, gradonačelnica je ranije odlučila prodati službeni automobil grada Sarajeva. U Bosni i Hercegovini danas 595 novozaraženih koronavirusom. Testirano je više od 3.100 uzoraka, a preminulo je 39 osoba. Poređenja radi, prethodni dan u BiH je zabilježeno 488 novozaraženih koronavirusom, a testiranih je bilo gotovo kao i danas. Glavni grad Bosne i Hercegovine danas je... Kako su u kantonu Sarajeva i Federacije ublažene mjere? U narednoj priči pogledajte kako je spremno dočekao nove odluke, a koji je dalje oprezan i sa maskom na ulici. Kraj radne sedmice donio je pravo proljeće i visoke temperature. April ispraćamo, a maj dočekujemo sa nešto boljom epidemiološkom situacijom. Pad je broja zaraženih koronavirusom proteklih dana širom federacije. To je i dalo signal vladi da ublaži restrikcije. Nošenje zaštitne maske nije obaveza. Od danas je preporuka radi zaštite sopstvenog zdravlja. Stariji sugrađani su nešto oprezniji. Maske nose na licu ili je imaju pri ruci. Bolje mi je ovako. Samo zaštita. Zašto i drugog i sebi? Neka ostane još malo. Moglo je biti i da se nosim. Meni nije problem, ni nos, ni ne nos. Evo je, pa kad treba stavim je. Penzioneri se svakodnevno okupljaju na trgu Alije Izetbegovića kako bi se družili i igrali šah. Popuštanje restrikcija u vidu maski za njih ne znači mnogo. Možda treba još koje vrijeme. Jer me grizla me savjest da neko mlađi od mene pa da izgubi život. Mlađa generacija je nešto opuštenija. Sa oduševljenjem su dočekali nove odluke. Bojim se samo da neće sad pogoršati se još više situacija. Ali sretni smo što smo napokon, što je malo sunce izašlo, pa možemo prošetati. Naravno da je bolje bez njih. Vjerujte da ih nisam nosio kad su bilo obavezne. Postepeno relaksiranje mjera vraća nadu i u turizam. Trgovci i zanatlije koji nisu htjeli pred kamere imaju očekivanja da će se ublažavanjem mjera i dolaskom ljeta stizati turisti iz Europe i šire. Za sada glavni BH grad posjećuju uglavnom turisti iz regije. Situacija ista kao u Crnoj Gori, po ono što možemo da vidimo, jako puno ljudi ne nosi maske. Ja sam vakcinisan, tako da jej, ali ona je preležala koronu, tako da se ne plašimo toliko korone. Mislim da bi trebalo prvo da se izvrši masovna vakcinacija, pa tek onda da se te mjere popuštaju, zato što neke mjere nemaju logičnosti i policijski čas još uvijek postoji. Ugostitelji već 15 dana nakon restrikcija i djelimičnog lockdowna u kantonu Sarajeva uslužuju goste. Od prošle sedmice dozvoljen je boravak u unutrašnjosti objekta, ali ono što se moglo danas vidjeti, a inače tokom ljepšeg vremena, je da građani maksimalno zaobilaze zatvoreni prostor. Bašte su ispunjene. Vjerski obredi bili su prilagođeni najnovijim odlukama. Fizička distanca je uglavnom poštovana. Tamo gdje nije moguće poštovati propisane mjere, maske i dalje ostaju obavezne na mjestima poput pijaca, perona te autobuskim, tramvajskim i trolejbuskim stajalištima. Obaveza i regulisanja broja ljudi u supermarketima i veletrgovinama na osnovu kvadrature ovih prostora. U Hrvatskoj osobe koje su preboljele koronavirus treba da dobiju samo jednu dozu vakcine, a ne dvije, potvrdio je direktor Hrvatskog zavoda za javno zdravlje Krunoslav Capak. Kazao je da je već dovoljno podataka o tome da druga doza nakon oporavka od bolesti ne doprinosi nivou antitijela. Drugu dozu vakcine, prema njegovim riječima, treba da primi osoba koja je u međuvremenu oboljela i to 3 do 6 mjeseci po ozdravljenju. Osobe koje su preboljele COVID-19 se trebaju cijepiti samo sa jednom dozom cijepiva, ne više sa dvije. Iz razloga što je sada već ima dovoljno znanstvenih podataka o tome da ova druga doza cijepljenja nakon preboljenja bolesti
ne doprinosi razini imunosti, razini antitijela. Indija ponovo ima rekordan broj zaraženih. U Mumbaiju zatvoreni centri za vakcinaciju, a krematorijumi širom zemlje na hiljadama lokacija rade 24 sata na dan kako bi kremirali preminule. Ta zemlja je u proteklih nekoliko dana zabilježila više od 2 miliona novih slučajeva koronavirusa. Vlada i pored svih problema s koronavirusom ne ulaže u zdravstveni sistem, nego u predizbornu kampanju. Portugal sutra otvara kopnenu granicu sa Španijom ranije nego što je bilo predviđeno i ulazi u četvrtu završnu fazu plana otvaranja koji je počeo sredinom marta. Uz ukidanje kontrola na granicama biće omogućena vjenčanja uz 50% normalnih kapaciteta. Ponovo će biti dopuštene sportske aktivnosti, a kafići, restorani, trgovine i kulturne ustanove imaće duže radno vrijeme. Na snazi će ostati restrikcije kada se radi o putovanju u Portugal. Biće potreba negativan test ili karantin za sve koji dolaze u tu zemlju. Aleksej Navalni, ruski opozicioni lider i aktivista koji je u više navrata razotkrio korupciju vlasti na čelu s Vladimirom Putinom, pojavio se na sudu prvi puta nakon štrajka glađu. 44-godišnji Navalni služi kaznu zatvora u trajanju od 2,5 godine zbog kršenja uslovne kazne na osnovu ranije presude za koju on, ali i Evropski sud za ljudska prava, tvrdi da je bila politički motivisana. Sud je odlučio da je prekršio uslovnu kaznu jer se nije redovno javljao. Sud je odbio našu žalbu i sudija je podržao kaznu iz februara. Aleksej prekida i štrajk glađu. Mnogo je smršao. Malo ljudi može toliko izdržati. Pio je samo vodu. Prilično je veseo za osobu u njegovoj situaciji. Trebao bi biti ponosan na sebe. Parlamentarni izbori u Palestini odgođeni su uslijed nesigurnosti vezanih uz glasanje u istočnom Jerusalemu i na drugim palestinskim teritorijama. Predsjednik palestinske samouprave Mahmud Abbas okrivio je Izrael za nesigurnost oko toga hoće li dopustiti održavanje glasanja u Jerusalemu te na okupiranoj zapadnoj obali u pojasu Gaze. Odluka o odgađanju izbora uslijedila je 3 mjeseca nakon što je Mahmud Abbas najavio održavanje prvih nacionalnih izbora u posljednjih 15 godina. Sa informacijama iz svijeta završavamo dnevnik. Slijedi sportski blok i vremenska prognoza. Želimo vam ugodan vikend i sretan međunarodni praznik rada te Vaskrs. Ostanite uz OK kanal. Doviđenja.